Sa ciljem umrežavanja preduzetnica i stvaranja novih poslovnih saradnji, u svečanoj sali opštine Inđija održan je skup pod nazivom Štiklanje uz kafu, koji je organizovala turistička organizacija opštine Inđija u saradnji sa udruženjem preduzetnica Biznis na štiklama iz Novog Sada. Događaj je okupio dame koje se već bave, ali i one koje tek nameravaju da započnu bilo koji vid sopstvenog biznisa. Da kažem ono što udruženje radi, čime se bavi, i da predstavimo neke programe našeg udruženja za preduzetnice i za žene koje žele da postanu preduzetnice, da se ostvare u tom smislu. Biti preduzetnik u Srbiji je teško, a biti preduzetnica je mnogo teže, ali mi smo navikli da se prilagođavamo i da sve to ne primamo lošeg srcu, nego idemo napred i to je karakteristično za žene da ne odustaju. Direktor turističke organizacije opštine Inđija Milan Bogojević istakao da je Štiklanje uz kafu jedan u nizu događaja posvećenih edukaciji žene isticaju značaj njihove uloge u lokalnom ekonomskom razvoju. Opština Inđija ove godine je ušla zvanično u 5 opština i gradova koje najsnažnije podržavaju žene i žensko preduzetništvo u Srbiji. I to je zvanično od Vlade Republike Srbije, od NALED-a, etnomreže, mislim da je pre jedno mesec i po dana proglašeno. U pravu ste, najveći doprinos jeste dala turistička organizacija, na prvom mestu kroz Kelsko selo i kroz svoje info turističke punktove gde prodajemo u najvećoj meri ono što rade žene najpre iz Goraceta, a sada imamo i neke druge koje su se priključile. Bogojević je podsjetio i na projekat koji su realizovali u saradnji sa Agencijom za ruralni razvoj opštine Inđija pod nazivom In proizvod Inđije. On je rekao da je od 6 proizvođača koji su ušli u uži izbor, čak 3 žene preduzetnice. Bogojević je dodao da žene u Inđiji ne samo da nose visoke štikle, nego su i na visokim odgovornim pozicijama kako u privredi, tako i u državnim institucijama.